Mi kao opština Peć smo voljni da primimo sve naše građane koji su voljni da se vrate u opštini Peć. Oni koji nemaju placeve, opština je spremna da dodeli placeve, a oni koji imaju svoje kuće, oni bi mogli da se vrate u svoje kuće i da žive kao ostali građani opštine Peć.